Tada je Isus otišao na brdo da bi se molio i proveo je noć u molitvi Bogu. Kad je svanulo, pozvao je učenike i među njima izabrao 12 koje je nazvao apostolima. Šimuna, kojem je dao ime Petar, Andriju, njegovog brata Jakova, Ivana, Filipa, Bartolomeja, Mateja, Tomu, Jakova Alfejevog, Šimuna zvanog Zelot, Judu Jakovljevog i Judu Iškariotskog, koji je postao izdajnik. Isus je sišao s brda s apostolima i došao na jedno ravno mjesto zajedno s velikim mnoštvom učenika. Ondje su bili ljudi iz cijele Judeje i Jerusalema, kao i s obale Tira i Sidona. Svi su ga oni došli čuti i ozdraviti od bolesti. Došli su i oni koji su mučili nečisti duhovi, a i oni su bili ozdravljeni. Mnoštvo ga je željelo dotaknuti jer je iz njega izlazila sila i sve je liječio.